Evo, danas smo se okupili u Jevrejskoj ulici, u ulici u kojoj su ranije živeli Jevreji pre Drugog svjetskog rata i koji su deportovani iz Pirota. Bugarski fašisti su ih okupili između 12. i 13. marta i onda su ih deportovali i oterali u smrt. Da ne bi to zaboravili, mi se svake godine ovde okupljamo na ovom spomeniku koga smo mi podigli zajedno sa lokalnom samoupravom, da se podsjetimo na taj stravičan događaj, tako da i ove godine opštinski odbor Suvnora Pirot, kao i ranijih godina, organizovao ovu akciju. Kao što vidite, tu su i naši članovi i predsjednica Jevrejske opštine iz Niša, gospođa Jasmina Kirić, i zajedno ćemo danas da odamo pomen ovim žrtvama.